Dan je kao sunčan. Ti si kao veseo. Prolaziš kao ne vidite. Svima je jako lepo. Svima je kao dobro. Svima je kao ludo. I ti si kao sretan. Živi se kao u moru. Ptice su kao slobodne, budućnost kao na dlanu. Savest je kao čista i sunce je kao jasno. O srce, kao pevaj. Svi kao brinu o svima, svako je prijatelj, kao. Svima je kao stalo do tebe i do sveta. I dan kao ode i ti se kao smešiš. I ništa te kao ne boli.